Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Policija u Staroj Pazovi odredila je za vikend hitnu meru Milovanu Roganoviću i zabranila mu prilazak supruzi Jeleni Roganović zbog nasilja u porodici. Ovu meru mu je na predlog tužilaštva produžio Osnovni sud u Staroj Pazovi i zabranio mu prilazak i komunikaciju sa suprugom u trajanju od 30 dana, rekao je za Tanjug Dragoslav Ljubičanović, advokat Jelene Roganović. Ovaj par je prošlog meseca privukao pažnju srpskih medija nakon što je objavljena netačna vest da je supruga naručila ubistvo Roganovića u Ukrajini, što su njeni advokati odlučno demantovali pa su mediji vest povukli. Među ovim parom, čiji je razvod u toku, rasprave traju duže vreme, a oni učestalo podnose krivične prijave jedno protiv drugog. Prema pisanju medija, Roganović je svojevremeno u Rusiju otišao kao funkcioner Delte. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetio je u Pančevu najsavremeniji inženjerski centar u fabrici CF Srbija koji zapošljava 200 stručnjaka. Vučić je saopštio da je Srbija u prvoj polovini godine privukla 1,72 milijarde evra stranih direktnih investicija. Aleksandar Vučić je tokom obilaska razgovarao sa domaćim inženjerima u fabrici CF Srbija, upoznao se sa novim tehnologijama i mogućnostima najsavremenijeg istraživačkog centra i poželeo im uspeh u radu. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su na 11. sjednici koja je održana danas većinom glasova usvojili predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije južne komunalne zone opštine Stara Pazova, predlog odluke o donošenju izmena i dopuna plana generalne regulacije Stare Pazove, Banovaca i Golubinaca, kao i statute svih mesnih zajednica na teritoriji Staropazovačke opštine. Na dnevnom redu koji je nakon dopune sadržao 39 tačaka bili su rebalansi finansijskih planova za 2021. godinu, Centra za kulturu, Narodne biblioteke, Doma zdravlja, Crvenog krsta, turističke organizacije, predškolskih ustanova Poletarac i Radost, kao i rebalansi finansijskih planova mesnih zajednica za 2021. godinu. Također je usvojeno rešenje o obrazovanju Saveta za mesne zajednice u cilju bolje koordinacije, a koji čine predstavnici svih 10 mesnih zajednica. Jednom delu sednice prisustvovao je i predsednik opštine Đorđe Radinović, a odborničkih pitanja nije bilo. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 125 osoba od 8.868 testiranih uzoraka. Od posledica zaraze preminuo je jedan pacijent. Na respiratoru su 4 osobe. U Srbiji je epidemijska situacija stabilna, ali raste broj zaraženih koronavirusom. Već nekoliko nedelja broj novozaraženih u Staropazovačkoj opštini je minimalan na dnevnom nivou. Testira se oko 40 pacijenata, od kojih otprilike svaki drugi, treći dan neko od sugrađana i bude pozitivan, potvrdio je za radio televiziju Stara Pazova Duško Kolodžić, epidemiolog. Trenutno interesovanje za vakcine je slabo. Broj podeljenih vakcina u Staropazovačkoj opštini je nešto više od 37.000 doza. U preventivnom centru Stara Pazova dnevno podele do 30 vakcina. Gužvi nema, cepivo mogu primiti i sugrađani koji nemaju poziv elektronske uprave. Na raspolaganju su Pfizerova i Sinopharm vakcina za prvu dozu, kao i ruska Sputnik V za one koji se revakcinišu. Medicinari Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj su ovih dana aktivni i na terenu, jer je u toku već četvrti krug imunizacije slabopokretnih sugrađana u Podunavlju, Novoj Pazovi, Vojki, Golubincima, Staroj Pazovi. Podsećamo roditelje da i deca starija od 12 godina mogu biti vakcinisana po preporuci Pfizerovom vakcinom uz saglasnost izabranog pedijatra. Evidentno je, kažu lekari, da sugrađani ne poštuju mere, ne nose masku ni u zatvorenom prostoru i ne održavaju potrebnu distancu. Poštovanje mera prevencije i preporuka za vakcinaciju i dalje su ključni faktori u suzbijanju COVID-19. Danas je u vladi Srbije počela realizacija projekta smanjenje dodatne ranjivosti Roma, Romkinja i drugih marginalizovanih grupa izazvane pandemijom COVID-19 u 18 lokalnih samouprava.
Projekat realizuje Vlada Republike Srbije uz podršku programa Nemačke razvojne saradnje, inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji, koji sprovodi GIS. Vlada Republike Srbije zaključila je sporazume o saradnji sa 8 gradova i opština u cilju obezbeđivanja pristupa pijaćoj vodi, a za romska i druga marginalizovana domaćinstva u postandardnim naseljima. Među njima je i opština Stara Pazova. 15 romskih porodica u Vojki imaće pristup pijaćoj vodi kroz povezivanje sa vodovodnom mrežom tokom realizacije pomenutog projekta. U četvrtak 15. jula zbog planiranih radova u elektromreži bez struja ostaju potrošači u Staroj Pazovi i to od 8.30 do 10.30 ulice Svetozara Markovića, Komenskog od brojeva 26 i 13 pa do kraja, Braće Feldi, Učiteljska, ulica Vladimira Hurbana od početka ulice do uglasa ulicom Ferde Klaćika i potrošači stambene zgrade kod Trga Slobode. Od 11 časova do 13 bez električne energije ostaće potrošači u ulici Ćirila i Metodija, parna strana od broja 6 do 112 i neparna strana od broja 5 do broja 101. Zatim ulica Ferde Klaćika od početka ulice do ugla sa ulicom Vladimira Hurbana, Miloša Crnjanskog, ulica profesora Mihala Filipa od početka do brojeva 23, odnosno 14. Zbog prevezivanja na novu vodovodnu mrežu sutra 15. jula u periodu od 7 do 14 časova bez vode će biti sledeće ulice u Novoj Pazovi: Kneza Mihajla, Vojvode Putnika, Marka Oreškovića, Majora Gavrilovića, Sime Šolaje, Pionirska, Mladena Stojanovića i Hilandarska. Zbog navedenih radova u narednih 7 dana svi korisnici od Pionirske ulice do ulice Vojvode Putnika imaće smanjen pritisak vode. Za sve dodatne informacije možete se obratiti vodovodu na broj telefona 022 321 265. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo turnira u Hamburgu. Lajović će u osmini finala igrati protiv 160. igrača sveta Slovaka Aleksa Molčana sutra u 11. Turnir u Hamburgu igra se na šljaci, a prvi nosilac ovogodišnjeg izdanja je Stefanos Cicipas. Na severu i zapadu Srbije sutra pad temperature, a u ostalim krajevima i dalje veoma toplo. Uz promenljivu oblačnost smenjivaće se sunčani intervali i pojava pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura do 23 stepena, a maksimalna dnevna od 31 na severozapadu do 36 stepeni na jugu i jugoistoku Srbije. Bile su to vesti za 14. jul. Hvala vam na pažnji.